Građani pojedina dokumenta mogu da overe kod notara besplatno. To se odnosi na svedočanstva za upis u srednju školu i fakultet, ali postoji i još čitav niz slučajeva u kojima javni beležnik neće naplatiti svoju uslugu. Javni beležnici ne naplaćuju overu dokumenata neophodnih za upis u srednje škole, kao i na fakultete. Olakšice imaju i oni koji se nalaze na spisku Nacionalne službe za zapošljavanje. Ako je potrebno da zasnuju radni odnos i nalaze se u evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, potrebna dokumenta notar će im overiti takođe besplatno. Bez nadoknade za overu kod notara su i dokumenta koja se koriste za ostvarivanje prava iz obaveznog socijalnog osiguranja, potom socijalne zaštite, boračko-invalidske zaštite i zaštite civilnih invalida rata. Bez naknade se overavaju isprave kojima se obezbeđuje finansijska podrška porodici sa decom, kao i akti u postupku ostvarivanja prava žrtava porodičnog nasilja. Na evidenciji ispostave Nacionalne službe za zapošljavanje u junu je u Kladovu registrovano 1649 nezaposlenih lica ili 63 manje nego u prethodnom periodu. Od ukupnog broja nezaposlenih, njih 857 nema kvalifikaciju, a u kladovskom kraju bez posla je i 838 žena, dok radnu knjižicu kod poslodavca nemaju 643 srednjoškolaca sa trećim i četvrtim stepenom stručne spreme. Među nezaposlenima je i 136 vlasnika diplome više ili visoke škole, ali i 47 osoba sa invaliditetom. Isplata prvog dela junskih penzija počeće sutra 10. jula preko tekućih računa, a dan kasnije i na kućne adrese i preko šaltera pošta, piše u saopštenju PIO fonda. Pomoćnik ministra prosvete za srednje obrazovanje i obrazovanje odraslih Aleksandar Pajić rekao je da su zvanični rezultati testa male mature objavljeni, a da su ostvareni vrhunski rezultati. On je rekao da je 98% učenika raspoređeno po školama, da je 86% učenika raspoređeno po prve tri želje za srednje škole, a da je 64% učenika upisalo srednje škole po prvoj želji. Na 7. državnom prvenstvu podmlatka vatrogasaca koje je održano u Zaječaru učestvovalo je 37 ekipa. Prvo mesto u juniorskoj kategoriji u muškoj ekipi osvojili su mladi iz Novog Kneževca, a kod devojčica najbolje je bila ekipa iz Pančeva. Pobednici učestvuju naredne godine na Međunarodnoj vatrogasnoj olimpijadi u Švajcarskoj. U crkvenoj porti u Rgotini kod Zaječara održan je 7. ivanjanski sabor koji je okupio veliki broj građana. Cilj manifestacije je očuvanje izvornog narodnog stvaralaštva. Okupljanje učesnika i posetioce smotre pozdravila je zamenica gradonačelnika Zaječara Marina Milić, koja je naglasila da joj je posebna čast da otvori manifestaciju u Rgotini, odakle su njeni koreni. Ona je odala priznanje organizatorima koji se trude da ovaj sabor iz godine u godinu bude sve bolji i poželjela prisutnima lep provod uz tradicionalne pesme i igru. Odbornik u Skupštini grada Zaječara Slobodan Perčić je u ime mesne zajednice Rgotina uručio plakete počasnih građana Rgotine, koreografu Kuda Zoran Gajić, Miloradu Iliću i doktoru Goranu Joksimoviću za izuzetan doprinos razvoju kulturno-umetničkog društva u Rgotini. Radna nedelja počela je u znaku umerenog saobraćaja sa nešto većim brojem vozila i blago pojačanim saobraćajem na prilazima većih gradova i na frekventnim putevima, saopštio Automoto Savez Srbije. Saobraćaj se odvija bez zastoja, zahlađenje i pa temperature koje meteorolozi prognoziraju za danas doneće nešto prijatnije uslove vožnje. U Zaječaru do kraja dana oblačno sa kišom, najviša dnevna temperatura 25 stepeni.